Komentatori s portala mijenjaju epidemiologe u borbi protiv pandemije. Najbolji sinovi i kćeri Bosne i Hercegovine, poznati komentatori s portala, od naredne sedmice u borbi protiv pandemije koronavirusa počet će da mijenjaju epidemiologe i kompletan krizni štab, koji je do sada donosio odluke u najboljoj mjeri da spriječi užasne posljedice koje je na nas mogla i još uvijek može ostaviti trenutna pandemija. Krajnje vrijeme da se ovako pametan potez povukao. Ako neko zna šta se dešava u svijetu, u Evropi, ali i kod nas u BiH, to smo definitivno mi koji svakodnevno više sati provedemo komentarišujući različite članke i svakodnevna dešavanja u regiji i svijetu. Mi smo najbolje upratili kako korona napreduje u različitim zemljama. Mi znamo šta ljudima smeta, šta ljudima treba i koje mjere su najbolje i najhitnije za hendlanje ovakve situacije u BiH. Epidemiolozima svaka čast, ali ipak oni nemaju taj direktan dodir s ljudima i ljudskim potrebama u našoj državi. Zato vam ne možemo opisati koliko nam je drago što je vlast napokon prepoznala pravu inteligenciju i razum u ovoj državi. Izjavio je za naš portal predstavnik portal komentatora Karabek. Podsjećamo čitatelje da komentatori iz portala odavno nisu zadovoljni načinom na koji je vlast upravljala pandemijom, te su koristeći online peticije uspjeli da se izbore za mjesto u kriznom štabu na svim nivoima.